Jačanje ekonomske stabilnosti Republike Srpske, to je najveća ambicija vlade i u godini koja je pred nama, istakla je za Vijesti.ba premijerka Željka Cvijanović. Izborna godina će, kaže, uticati na rad institucija, s obzirom na to da slijedi, uslovno rečeno, nekoliko mrtvih mjeseci, pa će zbog toga najveći dio posla morati biti okončan do kraja jula. Ipak, s obzirom na to da su problemi iz 2014., 15. i 2016. godine prevaziđeni, ovu godinu obilježit će velika ulaganja u kulturu. Od aprila slijedi povećanje penzija za 2%, planiran je i dodatni novac za boračke kategorije. Komentarišeći navode o rekordnoj zaduženosti Srpske na početku godine i tvrdnje opozicije da bez tranše MMF-a Srpska neće moći preživjeti, premijerka istekla da se bez MMF-ovog novca funkcionisalo i u prethodnoj godini. Prema međunarodnim kriterijuma ističe Srpska nije prezadužena, ne spada u kategoriju visoko zaduženih ili rizičnih, već u kategoriju umjereno zaduženih. Uz to tvrdi primjetna je tendencija pada zaduženosti. Ne postoji zemlja koja se ne zadužuje za provođenje određenih strateških projekata. To tako funkcioniše i ne obraća mnogo pažnju na ono što govori opozicija. Interes u vladi jeste da možemo da vratimo više novca nego što povlačimo, a taj trend zadržali smo i u najtežim periodima. Otprilike vraćamo 100 miliona više u odnosu na sredstva koja povlačimo. Sva plaćanja su redovna i ništa nije ugroženo. U dijelu intervjua koji se tiče odnosa u vladajućoj koaliciji premijerka Srpske i potpredsjednica SNSD-a, istakla je da ne vidi probleme sa DNS-om. Koalicija, kaže, odlično funkcioniše i traje već 20 godina. Komentarišići odnose u regionu, Cvijanovićeva istakla da Srpska nema problema sa komšijama.